Pa koliko znam, gospođa Puljak je se slagala i činjenicom da se u Splitu ne prenosi na otvorenom, u neposrednoj blizini Dioklecijanove palače, utakmica koja interesira svekoliku hrvatsku javnost i ne vidim u tome ništa sporno, niti u ovom dijelu koji se odnosi na dva sata prekida Hrvatskog sabora. Hrvatski sabor može nadoknaditi ta dva sata. Rekli ste mi da sam dugogodišnji saborski zastupnik i jesam. Sjećam se od 2003. pa do 2016. 17. godine. Mi smo svaki dan, kad je bila sjednica sabora, imali stanku od 13.30 do 15 sati. Svaki dan. Nije bilo dana kada sabor nije prestao s radom u 13.30 i nastavio u 15. Ta je praksa prekinuta zbog toga što su i očito prijašnji zastupnici u prijašnjim sazivima sabora više se držali poslovnika o radu Hrvatskog sabora, nisu zloupotrebljavali poslovnik, pa su te rasprave o zakonskim prijedlozima, o zakonima i o svemu onome što sabor raspravlja nekako bile usredetočnije, bile su fokusiranije, ako tako mogu reći, i više se predavalo pozornosti meritumu onoga što se raspravlja nego općem dojmu i stvaranju jednog drugačijeg ozračja u Hrvatskom saboru. I tada je bilo vremena iza te dnevne stanke od sati i pol vremena, isto mi se bilo raspravilo vrlo veliki broj zakona, ali očito je bilo to jedno drugo vrijeme. Prema tome, ako smo mogli tada svakog dana sati i pol vremena imati stanku, onda ne vidim da to sutra, kada baš u 15 sati počinje utakmica, ne napravi se stanka od sati 45 minuta i nakon toga nastavi sa raspravom u Hrvatskom saboru. Po mene to nije ništa sporno. Važno je kako radimo i važno je koliko radimo, ali prije svega važno je kako radimo, da li doprinosimo kao saborski zastupnici i svimi zajedno poboljšanju zakonskih tekstova, a ta će se sat i po vremena, ali sat će 5 minuta već nadoknaditi ako saborski zastupnici to žele.